Pođi za mnom. Susret s Isusom Kristom na križnom putu. Autor Tomislav Ivančić. Izdavač Kršćanska sadašnjost. Isuse Kriste, danas te želim sresti. Povedi me za sobom. Mario, nauči me stalno pristajati uz Isusovu riječ, hodajući sve do vrhunca kalvarije moga života. Pomozi mi da govorim kao ti, neka mi bude, i činim sve što mi Isus kaže. Oče, evo me. Želim ući u otajstvo tvoga sina Isusa, da me danas prepoznaš kao svoje dijete koje ti se vraća. Amen. Prva postaja. Isusa osuđuju na smrt. Mene su sudili i osudili, kaže Isus. Državni i vjerski vladari osudili su me zajedno s narodom koji je slušao moje propovjedi. A moji su se prijatelji i apostoli razbježali. Donedavno su me hvalili, divili se čudesima, čeznuli da me dotaknu i obećavali mi vjerno prijateljstvo. Sad su se okrenuli protiv mene i od Pilata traže da me razapne. Pilat, stranac u mojoj zemlji, htjede me osloboditi. No moji ga sugrađani prisiliše da me osudi. Ljudi oko tebe i osobito tvoji neprijatelji sudit će te i osuđivati, upozorava te Isus. To ne znači da si uvijek kriv. Neizbježno je da budeš suđen. To ti je samo saznanje da se na ljude nikada ne možeš potpuno osloniti. Sigurni i nerazorivi oslonac samo je Bog. Ovaj te križ zato oslobađa od ljudi na koje se oslanjaš i poziva te da se osloniš na mene. Kad te ljudi sude, možeš prijeći na moju stranu, jer i mene su sudili i osudili. Ne brani se kad te sude, osuda te ne može uništiti, ne ostavlja te samoga, nego te dovodi k meni i vodi u slavu. To je tvoj i moj prvi križ. Ne boj se. Ta osuda, to su tvoja vrata k meni. U toj osudi susrećeš mene. Tada te nitko više neće moći osuditi. Druga postaja. Isus prima na se križ. Mogao sam se braniti ili tražiti da me brane, kaže Isus. Mogao sam reći, nevin sam, zašto bih trpio? No prihvatio sam križ bez mrmljanja. Križ ti je svaki trenutak života. Možeš ga prihvatiti ili odbaciti. Možeš bježati od njega ili mu poći u susret. Ja sam ga prihvatio. Sad znaš gdje ćeš me naći. Tvoja snaga nije u tome da bježiš. Svaki trenutak traži opredjeljenje da ostaviš svoje i kreneš za mnom. To je tvoj drugi križ. Rijetki ga prepoznaju. Ljudi traže izvanredne križeve, a križ je ovdje, u prihvaćanju svagdašnjice. Kroz križ koji prihvatiš, dobivaš velike milosti i tvoja vjera raste poput nabujalog potoka. Treća postaja. Isus pada prvi put pod križem. Teško je padati. Svi žele ostati na nogama i pobijediti. Ja sam Bog, kaže Isus, a ipak padam pod križem, nemoćan. Svi su gledali kako činim čudesa i divili mi se, a sada me gledaju u padu, prezrenog, poraženog, slabog.
imaj hrabrosti pasti i ne prikrivati svoj pad, nego ga priznati. Na zemlji ne možeš biti drugčiji. Tu si zato da umreš, da odeš odavde. Jer tko izgubi svoj život, naći će ga. Zašto se plašiš svojih padova? Zašto se bojiš gledati ljudima u oči kad si poražen? Kad drugi ispadaju pametniji od tebe? Zašto se bojiš ako te grijesi pritisnu? Ti se boriš da bi ispao dobar. Pogledaj, kad padaš, dolaziš k meni. Pad nije kraj. Zašto tako tragično gledaš na padove? Čemu sram? Pad je zato da mi postaneš bliži, da te podignem. Kad shvatiš da sam i ja pao, da ćeš u svojem padu ugledati moje lice i bit ćemo skupa pobjednici nad padovima i grijesima. Važno je samo da u padu ne ostaneš sam, već da dođeš k meni. Četvrta postaja. Isus susreće svoju svetu majku. Nemoguće je ne ražalostiti one koje ljubiš. Mogao sam izbjeći taj susret s majkom, kaže Isus. Znaš li što to znači susresti ljubljenu osobu koju si razočarao? Bio sam prezren i odbačen od čitavog naroda kao heretik i zavodnik. Moja majka sve to znala. Vidjela je fizičku i unutarnju bol i zagledala mi se u oči. To je križ. Pogledati u oči najdražem biću kad te svi ismijavaju i preziru. Nemoguće je ne razočarati ljude koji te vole. Ne možeš ih očuvati od toga. Nemoj odbijati taj križ. Naći ćeš me kad vidiš da si ražalostio svoje prijatelje i one koji te vole. Kad budeš vidio kako tvoj pad nanosi njima bol i to te razdire. Moja je majka u mojem padu shvatila tko sam. Kad je u njoj umrla i posljednja želja da uspijem, tad je zasjala njezina vjera u punom sjaju. Iskrenog prijatelja ćeš dobiti kad sve dobro na tebi umre. Tad on vidi samo tebe. Prihvati neizbježne sablazni. Prihvati to da smiješ razočarati. Naći ćeš tu mene i tu ćeš naći moju majku. Peta postaja. Šimon Cirenac pomaže Isusu nositi križ. Svi su me prezreli. Napustili su me oni koje sam ozdravljao i moj najbliži. Krvav i izranjen, potresen od susreta s majkom, kad sam očekivao ljubav, jednog su čovjeka prisilili da mi pomogne. Očekivao sam pomoć iz samilosti i ljubavi, a Šimona su prisilili da mi ponese križ. To je križ, kad nemaš nikoga tko bi te požalio i volio. I kad to prihvatiš, tad sam ja tu, tad nisi sam. I još nešto. Imaj hrabrosti dopustiti da ti drugi pomognu. I ja sam to dopustio, iako sam sve moguć. Dopusti da su drugi jači, da te smiju braniti i da trebaš druge, da primiš pomoć. To je križ i od njega ne možeš pobjeći. Ali shvati, to su vrata k meni. Ne čudi se ako se sve opire tome križu. Duh žudi protiv tijela, a tijelo protiv duha. Ne zaboravi to. Uzmi svoj križ i pođi za mnom. Susrest ćemo se. Šesta postaja. Veronika pruža Isusu rubac. Sve su mi oduzeli i svi me napustili. Ostao sam sam, bez ičega, na putu u smrt. I
tada prilazi Veronika i pruža mi rubac. Znaš li kako je to? Ganut sam, osjećam zahvalnost, a nemam čime uzvratiti. Imao sam samo svoju patnju i muku. I dao sam joj to, okrvavljeno lice, utisnuto u rubac. Križ je to, dopustiti da ti ljudi čine dobro, a nemati čime uzvratiti. Imaj hrabrosti i učini ono što sam ja učinio. Dopusti da ti ljudi čine dobro, iako ih nemaš čime nagraditi. Dopusti da smiješ ostati dužan. Ne treba platiti sve, nego kao naplatu dati sebe. Nauči primati darove bez naplaćivanja, bez trgovačkog duha. To su vrata k meni. Prihvati stid što nemaš čime uzvratiti i tad mi dolaziš. Moj otac daje, a da ne traži plaću. On je kao zdenac koji daje bistru, svježu vodu bez naplate i nikad se ne iscrpi. Kad si takav, tad si dijete mog oca. Evo ti tvoga šestoga križa. Da ne možeš Bogu uzvratiti svu njegovu ljubav, nego da budeš kao dijete koje uživa u očevoj i majčinoj dobroti. Sedmi križ. Isus pada drugi put pod križa. Jednom sam već pao. Svi su očekivali da ću biti jak, onda sam pao iznova. Znao sam da će to užasnuti moju majku, izazvati bujicu rugla mojih neprijatelja, zaprepasiti i razočarati prijatelje. Moja je slabost sablaznila sve. Pitali su se, zar je to zaista Bog? Prihvatio sam taj križ. On je htio pokazati da je Bog u meni jači od svake sablazni. Kad prvi puta padneš, još imaš izgovor, ali kad si i drugi puta poražen, onda ti svatko može reći da ne vrijediš više ništa. I ti ćeš se opirati tome križu, ćeš se opravdati i sve ispraviti. Ali to te samo udaljava od mene, jer ti me ne svjedočiš mene, nego sebe i svoje snage. Znaj, uvijek ćeš padati, ali ja ću te podizati. I tada će ljudi reći, gle, netko ga je podigao, i otkriće mene kraj tebe. Tvoj je sedmi križ u tome da kad padaš, to i priznaš. Ne plaši se pada, nego se okreni uvijek k meni. Ako taj križ dobro prepoznaš, naći ćeš me u njemu. To je poraz tijela, ali pobjeda duha. Osma postaja. Isus tješi jeruzalemske žene. Žene su me slušale, zavoljele i povjerovale mi. Blagoslivljao sam im djecu. Gledali su me srcem i nisu mogle shvatiti da sam osuđen. Plakale su zbog toga. Osjećali su da je time osuđen život. Žalost ih je obuzela. I tad sam ih počeo tješiti. To je križ. Pregorjeti svoju muku, nadići je i iznad nje vidjeti oslobođenje. Nikakva bol nije tragična. Tragedija je sljepoća i tvrdoća srca. Ne vidjeti da svaka smrt ima uskrsnuće, svaka bolest ozdravljenje, svaki odlazak da ima svoj dolazak. Dopustiti da padneš u samosažaljenje, to je tragedija. Pobjeda je tamo gdje počneš tješiti druge kad i sam trebaš utjehu. Tad sva tvoja utjeha dolazi od Boga. Imaj hrabrosti ne oslanjati se na ljudsku utjehu, nego tražiti Božju snagu. To pobjeđuje svijet. To je put križa, ali put u život. Ne dopusti padu samo sažaljenje. Kad budeš izranjen i u bolima, i kad budeš druge tada tješio, tad ćeš mene naći, bit ću blizu tebe. Otvori mi ta vrata, jer iza njih te čekam ja, da se samo na mene osloniš.
deveta postaja. Isus pada treći put pod križ. I treći put sam pao. Mislili su da je to moj potpuni poraz. I kad su svi pomislili da dalje neću moći, ustao sam, uzeo križ i iznio ga na Golgotu. Može se i onda, kad svi misle da je nemoguće. Doći će trenutak kad će ti reći, ništa više od tebe, gotovo je. I ti ćeš pomisliti, ne mogu više. Doći će čas tvoje potpune nemoći. To je trenutak tvog potpunog poraza. Saznanje da više ne možeš. Hoćeš li tada očajavati? Ne boj se. To su samo vrata da me ponovno nađeš. Kad više ne možeš računati na sebe, tad ćeš mene naći. Tad ćeš me zazvati cijelim srcem i ja ću ti se odazvati. Evo, to je križ. Potpuno izgubiti do kraja. Biti napušten, umrijeti. Da više nitko na tebe ne računa. Da izgube svaku nadu da od tebe nešto još može biti. Taj te križ snažno vodi k meni i osposobljava da te pošaljem do kraja zemlje. Hoćeš li prihvatiti taj križ? Ne boj se, jer ja sam s tobom. Ja sam pobjedio svijet. Deseta postaja. Isusa svlače. Dopustio sam da budem gol, da mi ljudi otmu i ono što je na meni najintimnije. Pustio sam da se zloća pakla na meni do kraja iskali. Dopustio sam da mi obeščaste stidljivost i intimu moga tijela. Uvijek ćeš htjeti imati samo za sebe bar mali komadić života i svijeta gdje možeš biti sam. Nešto što ne želiš da ljudi dodirnu, nešto samo tvoje, čega se čak i ti stidiš. Htjećeš imati nešto što ne smiju vidjeti drugi jer bi te obeščastili. Čuvat ćeš to i skrivati. Mislit ćeš da imaš pravo samo ti na to. Plašit ćeš se grijeha baš tu. Htjećeš pošto poto sačuvati svoju nevinost i intimu. Borit ćeš se svim silama za to. No dođe trenutak kad to više ne možeš sačuvati. I kroz taj križ morat ćeš proći. Ima situacija u kojima sve moraš predati. Da više ništa nemaš svoga. I ono zadnje ti oduzimaju. Zato daruj sada Bogu sve. Jedina netaknuta intima bit ćemo ti, otac i ja. Križ nije samo razgoličenost tijela, još bolnije je kad ti razgolite dušu. A grijesi su te već davno razgolitili. Uzmi taj križ i nitko te više neće moći razgolititi. Dopusti ocu da ti dade novu haljinu. Daj mu svoju intimu. Daj da je obuče u savršenu nevinost. Uzalud se trudiš sačuvati svoju nevinost. Danas priznaj da si i tu slab, da bez Boga ne možeš. To je deseti križ. Križ stidljivosti, srama. Čežnje da ostaneš nevin sam svojom snagom. Križ straha da netko ne dozna kad padneš. Uzmi taj križ i naći ćeš me brzo. Tu te čekam. Tad se nećeš bojati. Prihvati samo to da si slab, da nisi drugčiji nego što jesi. Čovjek s obeščašćenom intimom. Tu ćemo se sresti. I nitko te više u meni kraj mene neće moći obeščastiti, razgolititi i oduzeti tvoju nevinost, intim. Jedanaesta postaja. Isusa pribijaju na križ. Dok križ nosiš, još imaš mogućnosti odbaciti ga. Ali, kad te jednom prikuju na njega, više nema odvajanja od križa. Sad znaš
križ je tvoja sudbina sve do smrti. Eto, to je teško. Ti bi se htio osloboditi križeva, ali si pribijen na njih. To je mjesto na kojem se umire i ljudi će te na njih pribijati. Hoćeš li se tada prestrašiti ili pouzdati u mene? Ima križeva koji se nose do kraja i uzalud se trudiš da ih se oslobodiš. Na tebi je da napustiš tu uzaludnu bitku i dođeš k meni. Tad ćeš umrijeti i početi živjeti. Ne boj se, želim samo da se ne varaš, čekajući dolazak nečega drugoga. Križevi ostaju do kraja i što prije umreš, to ćeš prije uskrsnuti. Što se prije prestaneš opirati, to ćeš me prije susresti. Zapamti taj 11. križ. To je naš 11. susret. Ja mu se neizmjerno radujem. Da umriš sebi i uskrsneš meni. Dvanaesta postaja. Isus umire na križu. Smrt. Odlazim sa zemlje, ali da živim, a ne da nestanem. Moja je smrt ispunjenje očeve volje. I zato sam rekao: Oče, u ruke tvoje predajem duh svoj. Dovršio sam očev plan. Ti misliš da je smrt kraj i zato se bojiš. Opireš se, dok ne prihvatiš taj križ, bit će ti muka. Kad smrt prihvatiš, ta ćeš je pobijediti, ta ćeš me naći. Daleko sam od tebe, dokle god se opireš smrti i moliš me da te od nje oslobodim. Svati, u smrti ćeš me naći, jer smrt razara sve što je bilo grešno i smrtno u tebi, a ja razaram smrt. Smrt te oslobađa križeva, a ja te oslobađam smrti. Danas pogledaj smrti u oči. Uzmi taj križ kao očev dar. Ti imaš svoj svršetak na zemlji. To je ono što ti je dao Otac. Dok se opireš smrti, ne nalaziš me. 12. križ je kao blagdan, vrhunac, završetak života, a zapravo to je početak života. Trinaesta postaja. Isusa skidaju s križa. Tek kad sam umro, priđoše mi prijatelji. Pazi, i ti si sjeme za neka buduća vremena, a ti želiš odmah vidjeti plodove svojih ruku i svojih napora. Moji učenici često umiru u beznađu i sramoti, a drugi beru plodove na njihovim grobovima. Drugi primaju radost i život. Tebe sam postavio da siješ za neki novi svijet. Znam, to je tvoj križ. Ali dajem ti vjeru, jer za života ćeš jedva vidjeti uspjeha. Tek će te poslije smrti slaviti, tek tada će te skinuti s križa. Vječnost će živjeti bez križa, jer si imao hrabrosti biti na njemu za života. Raditi i ne uživati plodove svojih ruku, to je 13. križ. Hrabrost je to, sijati da bi drugi želi. Ali to sam ja koji ti tada idem u susret, to je Uskrs, pođi do njega. Četrnaesta postaja. Isusa polažu u grob. Moji su prijatelji mislili da su mi ukazali najveću počast stavivši moje tijelo u grob.
brinuli su se samo za tijelo. To je sve što su mogli učiniti. Zaboravili su da sam rekao, to je samo za 3 dana, smrt ne vlada nadamnom. Sjeti se da te grob plaši. Kad se zatvori grobni humak, više te nema. Kad iza tebe ne ostane ni najmanji trag, što ćeš tada učiniti? Kad znaš da ti nitko neće dolaziti na tvoj grob, kad završiš nepoznat i jadan, kad baš ništa iza tebe ne ostane, da ćeš mene susresti. To je 14. križ. Izgubiti i posljednju želju. Ovdje nešto značiti, ostaviti nešto iza sebe. To je zapravo ono što ti smeta da budeš svjetlo. Tu ćeš me naći, ali kako ćeš me naći dok se bojiš leći u grob sebičnosti, dok se želiš pod svaku cijenu otkupiti i ne biti pokopan? Dok prelaziš k meni, a ne rušiš mostove iza sebe, kako ćemo se naći? A upravo je to trenutak kad ću moći preobraziti tvoj život. To je 14. križ i nad njim lebdi uskrsnuće. Kako se radujem grobu tvoje oholosti. Ti se još ne daš u grob, još se opireš umiranju svoga života i zato si mrtav. Kad bi htio leći u grob svoje oholosti i umrijeti sebi, ta bi uskrsnuo mome životu. Legao bi u moj grob i zajedno sa mnom uskrsao na moj život. Samo mrtav sebičnosti i oholosti i zlu čovjek može uskrsnuti. Jer smrt ti još nije oduzela i posljednji otpor. Zašto se tako bojiš? Riječ je o mostu između mene i tebe. Smrt grijeha, to je radost i zagrljaj mene i tebe. Najveličanstvenija eksplozija ljubavi. Ja sam prošao taj put i čekam te na njemu. Zar ne shvaćaš da nisam otišao sa zemlje? Prije sam bio gost na zemlji, tek sada sam gospodar povijesti i zemlje. I ti ćeš biti takav. Zato predaj smrti ono što joj i tako pripada. Nemoj više gledati grob kao beznađe i kraj, nego kao rađanje i novi početak. Neka umre u tebi sve ono smrtno. Uskrsna zora već je na pomolu. Završetak križnoga puta. Oče, hvala ti za ovaj križni put. Prepoznao sam svoje križeve koje trebam svaki dan uzeti i poći za tvojim sinom. Sad znam kako se prihvaća, odriče, prašta i voli unatoč svemu. Sad znam kako se umire prije smrti i koraca ususret novom životu. Hvala ti, Oče, što sad ulazim u tvoje kraljevstvo. Izlazim iz svoje buntovne volje i ulazim u tvoju volju. Postajem dionik tvoje naravi, tvoje dijete i tvoja radost, Oče. Oče sveti, učini da se ostvari već danas i moj uskrs. Amen.